الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله الطاهرين وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. زهر فقد الله وزيشنا donosimo salavat i salam na njegovog roba i posljednjega poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji im slijede do sudnjega dana. Cijenjena braćo i sestre, dragi gosti, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobrodošlicu i ugodan boravak želimo svima vama u Čaršijskoj džamiji Novog Travnika. Zadovoljstvo nam je posebno poselamiti i poželjeti ugodan boravak u našoj džamiji i za slaniku, reisu, uleme, uvaženu hafizu, Ismet Efendi Spahiću. Također, mufti Tramičkom, doktoru Ahmed Efendi Adiloviću. Također, direktoru Elči Ibrahim Pašine medrese u Travniku, magistru Džedet Efendi Šošiću. Također, profesoru doktoru i hafizu Safet Efendi Haliloviću. Zatim profesoru doktoru Zubdi Efendi Adiloviću, načelniku općine Novi Travnik, gospodinu Refiku Lendi, cijenjenim hafizima, uvaženim profesorima fakulteta i medresa, glavnim imamina, predsjednicima Međlisa Islamske zajednice Travničkog muftiluka, imamima i vjeroučiteljima. Želimo iskoristiti ovu priliku i riječ zahvalnosti uputiti Hadži Zeidu Krmiću, vlasniku firme Merkez Oil, na podršci koju nam je pružio u organizaciji ove današnje svečanosti. Danas je poseban dan za sve Novotravničane, a posebno za džematlije Čaršijske džamije u kojoj današnjom hafizskom dovom Omera Višnjazu i Perinda Farisu promoviramo prve hafize, čuvare Kur'ana časnog, i to od aktiviranja džemata pa do danas. Kao što svi znate, tek prije nekoliko mjeseci, ili tačnije početkom jeseni prošle godine, ova naša lijepa džamija je svečano otvorena. Današnja svečanost nam govori i to da je uz gradnju objekta i infrastrukture džemata istovremeno tekla i duhovna gradnja i da je i u tom smislu rastao naš džemat. Ova današnja svečanost svoje ponovno otvorenje za naš džemat. Zbog toga su ovo za sve nas posebni trenuci, svojevrsni jubilej kojim se nećemo zadovoljiti, nego ćemo uz Božju pomoć ići dalje i tražiti više. Radost je matrija Čaršijske džamije, Novom Travniku, ali i svih nas muslimana je danas nemjerljiva. Kur'an je snaga od gospodara svjetova, lijek za naše duše, Allahov dar ljudima. Ljubav prema njemu je istinska i posebna. Karakterističan je i po tome što se može naučiti na pamet.
U hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem stoji: ko bude učio Kur'an, proučavao ga i radio po njemu, na sudnjem danu će mu biti stavljena na glavu kuna od nura, koja će svijetliti kao što svijetli sunce. Njegovi roditelji će biti ogrnuti sa dva ortača kakvi nema na dunjalu. Poštovana braćo i sestre, samo velika ustrajnost, strpljenje i ljubav prema Kur'anu mogu dovesti do toga da neko nauči Kur'an na pamet. Danas, 10. Džumade Uhra, 1437. godine po Hidžri, odnosno 19. marta 2016. godine, ćemo, ako Bog da, dovom ozvaničiti najveću i najjaču ovu svjetsku titulu i zvanje Hafiza Kur'ana, Hafizu Farisu Feredi i Hafizu Nijazu Omereviću. Na početku programa glavni imam Mežlisa Islamske zajednice Novih Travnik, Fahudin Efendija Haselić, će u svojstvu domaćina poselamiti skupu. Ja pozivam glavnog imama da nam se drago mi je i činim sretnim da ste u ovoliko broju danas došli da budete zajedno sa nama radosni. Cijeneći trud naših hafiza, cijeneći ovaj džamat i prije svega cijeneći Allahu knjigu i njeno učenje i napomenut. Pored toga što je danas s nama naš uvaženi muftija koji je evo za manje od 2 godine obišao sve naše džamate i neki po nekoliko puta, on je ovdje u svojstvu domaćina. Posebno mi je drago da prvi put koliko ja znam u našem džematu, a posebno u novoizraženoj džamiji, s nama je bivši najbolji reis Hafiz Ismet Efendija Spajić. Njemu i svima vama izražavam toplu dobrodošlicu u naš džemat. Želim vam kazati da mi smo imali prije ove dvojice naših hafiza na Mežlisu još 2 hafiza. Nijaz i Faris su prvi hafizi ovog džemata. I prva hafizska doba koja se uči na našem Mežlisu Islamske zajednice Novi Travnik, kako je osnovano 95. godine, je ova današnja doba i nije za jedno nego za dvojicu hafiza. I to je veliki mubareć i veliki dan za sve nas. Međutim, vrijeme da spomenimo da smo mi prije ove naše dvojice hafiza imali dvije hafize. Ne u ovom džematu do duše, ali jeste iz ove općine i iz ovog Mežlisa. Prva hafiza Novog Travnika, to jest općine Novi Travnik, bila je Zehra Salkanović, Uda Trnetić. Iz Krča potoka kćerke Sefira, pripadaju Kasapovačkom džematu. Ona je završila IFS 97. godine. 88. je završila Gazvoj Svetovu medresu, živjela je u obje dva rata. U ratu su izbjeli, to je otišla za Libiju, vratila se i s mužem se nastanila u Zenicu, pa je dola proučena 97. godine u Zenici. Međutim, ona potiče od nas, ovdje je rođena, ovdje je počela svoje prve korake, kod Teofik Efendije, i mi je računamo sve u prvom hafizom. Bez obzira što danas više ne živi ovdje u Novom Travniku. Trenutno ona drži u Gračanu Svetu Visoku, aktivno govori 4 jezika, profesorica je sve 4 jezika, njemačkog, engleskog, arapskog i turskog, završila je fakultete za sve 4 jezika. I eto, to je jedan lijep primjer, jedne uspješne muslimanke i naše prve hafize. Evo, ja sam htio da znate za nju, jer mnogo nas uopće ne zna da smo imali hafizu još 97. Posljednje, Iks je završila Nermina Čavić, kćerka Salkina iz Lisca. Nermina je završila Iks dok je bila u Rađim Raj Paša Medrese u Travniku. Završila je fakultet islamskih nauka, na magisteriju, a angažovana je na radu u Gazinu u Bibliotecu u Sarajevu. Tamo još uvijek studira postdiplomske studije i radi u Gazinu u Bibliotecu. Hafiza Zehra danas nije imala priliku da bude s nama, što nam je žao, ali evo, predstavili su mi, ali zato Hafiza Nermina je danas tu s nama, nije mi Efendija
Jevića, Mehmedija Sarajevića iz Bicete, bolje tu sama, pa sam ja htio da nju danas predstavimo, zamolčujemo samo napravite prostora, ne to da je uručim jednu skromnu hediju. To je naša artiza, Nina, Nina Čakić. Ja ne bih ništa bacio, imat ćemo ovdje uvaženo kuhitiju i uvaženo pismenu kendiju da što god progovori, ću ćemo nešto i o našim afizima iz naših žemata koji mi svi dobro poznajemo. Ja ću još samo iskoristiti priliku da najavim afizmu dobu koja će biti u nebiru za 8 dana, 27. Hafizku dobu čerke našeg uvaženog profesora i Gura Hafiza, doktora Pavla Efendi Bektaša. Njih je sad šestero u porodici i šestero Hafiza naša. Ova je najmlađa čerka također naučila Kur'an, iako Bog da onaj na toj dobu će biti resor ulema, znači za 8 dana, nedjelja, poslije podne, poslije podne na baza, tako pošto ste danas vodili u kojoj mi vas pozivamo, pozivamo vas i na tu dobu. Ja zahvaljujem još jednom svima što ste došli. Zahvaljujem se Hafizu koji izvodi svake godine po nekoliko Hafiza, da znate, u ovom mjesecu će biti u Bosni i Hercegovini 7 Hafizskih dola. Zahvaljujem se i medresi i njenom direktori upravi na usmjeravanju na Kalipsu Rijansu kristijanske zajednice koje se od tome prije ne prislušava Hafize i sve one koji su pomogli, a povrst svega roditelji koji rode djecu pa ih odgoje i usmjeri da idu u medresu, da uče Kur'an i da se druže sa Allahom. Molim Allah da želimo da na ovaj naš današnji skup spusti svoj bereket i svoju milost i da se radi na ljubom narodu. Assalamu alaikum. Hvalimo se našem drugom imamu, također i Fizine Mini. Allahu višom hvalimo da bi podari bereket u njenoj porodici i u njenim poslovima. O ovoj svečanosti današnjoj i današnjim događaju u Novom Travniku govorit će i muftija Travnički dr. Ahmed Efendija Adilović. Ja pozivam muftiju da nam se pravi. Udu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Neka je neizmjena hvala Allahu jalla šanuhu, neka je salavat i salam na našeg miljenika i odabranika, Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častnu porodicu, na njegove ashabe, kao i na sve one koji slijede do sudnjega dana. A zatim, uvaženi izaslaniče Rejsuleme, drage braćo, cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah dželle šanuhu u Kur'anu Kerimu na više mjesta govori o samom Kur'anu. Tako, između ostalog, u jednom ajetu Allah dželle šanuhu kaže: "Wa nunzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin." Što znači, zaista mi od Kur'ana objavljujemo ono što je lijek i što je milost vjernicima. Draga braćo, cijenje sestre, uzmimo poruku iz ovoga ajeta jer nam Allah Želešanuhu poručuje i govori da on Kur'an objavljuje između ostalog pored brojnih drugih opisa kojima ga opisuje u Kur'anu, u Kur'ani Kerimu, ali evo u ovome ajetu on kaže da Kur'an šalje kome? Šalje vjernicima, dakle on je poslan svim ljudima, ali će samo vjernici naći uputu u tome Kur'anu. Zatim kaže da ga šalje kao lijek. I vrlo je interesantno, braćo i sestre, ako pogledamo efekat Kur'ana na onoga ko vjeruje u Allaha Dželešanuhu, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onoga ko voli Kur'an kao Allahu Dželešanuhu riječ, onoga ko uči Kur'an, onoga ko sluša Kur'an, onoga ko čita, gleda učenje Kur'ana i tako dalje, onda ćemo se zaista uvjeriti u istinitost ovih Allahovih Dželešanuhu riječi. Braćo i sestre, Kur'an je lijek u svakom pogledu.
Koliko je lijek, vidimo između ostalog i po tome što na zapadu u nekim medicinskim centrima liječe određene vrste bolesti puštanjem Kur'ana, učenja Kur'ana, bez obzira da li se radi o muslimanu ili nemuslimanu. Jer su primijetili da učenje Kur'ana te Allahove Đelešanovo riječi pozitivno i smirujuće djeluje na čovjeka, bez obzira da li je vjernik ili nije vjernik. A kakav je tek efekt na onoga koji je vjernik, ko duboko vjeruje u Allaha Đelešanovu, poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, u islam i sve ono što mi kao muslimani vjerujemo. Zato, dakle, braćo, ukoliko želimo, braćo i sestre, ukoliko želimo sebi dobro, ukoliko želimo našim ukućanima dobro, onda se potrudimo da što više učimo Kur'an i Kerim. Što je više Kur'ana u našim kućama, to je manje psihičkih bolesti, to je manje netrpeljivosti, to je manje svađe, to je manje svih problema u našim kućama. Zato se, dakle, potrudimo da što više učimo Kur'an i u našim kućama i na ostalim mjestima gdje god se krećemo i gdje god možemo da učimo Kur'an, jer to smirujuće djeluje, jer to djeluje kao lijek, jer to djeluje na kompletan naš organizam, i na um, i na dušu, i na psihu, i na tijelo, i na sve. Između ostalog, interesantna mi je bila informacija koju smo mogli čuti sinoć u jednoj TV emisiji sa jednom stručnjakinjom na svjetskom nivou iz oblasti medicine, koja govori o tome kako dnevno čovjeku kroz um prođe 60.000 misli, kada samo je 4% pozitivni, 96% negativni. Onda samo ovo povežimo sa učenjem Kur'ana. Što više učimo Kur'an, tjeramo šeitane od sebe, tjeramo negativne misli od sebe, a privlačimo sebi meleke, pozitivne misli i vibracije u našem umu, u našem srcu i našoj duši proizvodimo, i eto ljepote, eto radosti života. Danas se mnogi ljudi žale kako im je problem, kako im je teško, kako psihičke probleme određene imaju, kako nemaju radosti u životu i tako dalje, bez obzira da li imaju puno materijalno ili malo. A mi evo imamo lijek u Kur'anu Kerimu. I zato, braćo i sestre, ne bojmo se dvoumiti, nego što više se družimo sa Kur'anom i Kerimom. Dakle, efekte imamo i u životu na ovome svijetu, a tek koji će biti efekti na onome ako budemo puno učili Kur'an. Dakle, učimo Kur'an što više, gledajući na pamet, čitajmo ga u prijevodu na naš jezik, da bismo razumjeli ono što nam Allah Dželešanuhu poručuje, jer Allah Dželešanuhu nam šalje Kur'an i kao lijek, i kao opomenu, ali i kao uputu. Svi ljudi su danas potrebni uputi, svi ljudi su danas potrebni izlazu iz teških situacija, a mi kao muslimani gdje tražimo taj izlaz? Pa tražimo ga i trebamo da ga tražimo u Kur'anu Kerimu, za sve naše životne probleme. Evo i trenutne probleme, ekonomske, neimaštine, pa i političke, i nestabilnost na državnom nivou i tako dalje. Za sve probleme imamo izlaz u Kur'anu Kerimu, a na nama je da se što više družimo sa Kur'anom, da ga što više čitamo, učimo, čitamo u prijevodu, i da svakako se družimo i sa tefsirima, sa dijelima koja tumače Kur'anu Kerimu. Prije rata, prije znači nekih 20-30 godina, na našem jeziku nismo imali ni jedan kompletan tefsir Kur'ana. A sada ih već, hvala Bogu, imamo preko 10. Samo je pitanje koliko ih čitamo, koliko se družimo sa njima. A evo ja ću ovom prilikom reći, što više sebi i svojoj djeci želimo dobro, više ćemo se družiti i sa Kur'anom i sa tefsirima, i više ćemo živjeti taj Kur'an u našem životu. Pored toga, dakle, Allah Dželešanuhu kaže da je Kur'an rahmetun lil mu'minin, milost vjernicima. Dakle, on je zaista milost i na onome svijetu, ako ga mi priznajemo i ako se odnosimo prema Kur'anu onako kako treba. A naš narod, muslimani Bosne i Hercegovine, naši Bošnjaci, su tradicionalno voljeli Kur'an, živjeli uz Kur'an i živjeli sa Kur'anom. Stotinama godina na našim prostorima je bilo uvijek jako puno hafiza Kur'ana i Kerima.
Ali znamo isto tako da je u prošlom sistemu od 1945. pa negdje do 1990. da je bilo jako teško stanje po pitanju vjere kompletno, pa i po pitanju učenja Kur'ana na pamet. I znamo da se tada broj hafiza naglo smanjivao i da je bilo pitanje hoće li ostati i jedan hafiz više na prostorima Bosne i Hercegovine. Međutim, hvala Allahu dželešanuhu, evo, nakon odlaska ovog sistema koji je tušio vjeru, koji je gušio vjeru, koji je pokušavao da nestane islama i muslimana s ovih prostora, hvala Allahu, ponovo se budi i islam i vjera i ima na našim srcima i evo ponovo naši bošnjaci iznova sve jače vole Kur'an, čitaju ga, uče ga na pamet i tako da već nakon ove posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu, hvala Allahu dželešanuhu, omasovilo se učenje Kur'ana na pamet. Sve više imamo hafiza, sve više hafizskih dova, što nas svakako raduje. Tako da danas, ne znam tačno, ali znam sigurno da preko 330 hafiza u Bosni i Hercegovini imamo i evo svake hefte ili svake dvije hefte imamo negdje hafizsku dovu. Tako da nas to zaista raduje, evo i na našem prostoru. U zadnja dva mjeseca ovo nam je treća hafizska dova za 5 novih hafiza na našem području, što je svakako za svaku pohvalu u čemu uživamo i u čemu trebamo da tražimo inspiraciju braćo i sestre. Nemojmo dozvoliti da ovi koji nauče Allahu dželešanuhu riječ, da oni budu ekstra čuvari Kur'ana, a da mi negdje budemo po strani. Pa budimo i mi čuvari Kur'ana, onoliko koliko možemo. Budimo čuvari Kur'ana onoliko koliko znamo na pamet, pa još više učimo koliko možemo da učimo, pa čitajmo prijevodu Kur'an, pa živimo po Kur'anu. I to je čuvar Kur'ana samo jednim dijelom. Ali ugledajmo se dakle na njih, pa da i mi onda što više učimo, naša djeca i tako dalje, i da postižemo sve bolje i bolje rezultate. Koliko je to moguće, evo, svjedočimo vam današnji naši hafizi. Evo imamo učenika trećeg razreda naše jači brani Farisa, mladog momka, ali nekako smo već navikli da učenici i učenice medrese naše i ostalih medresa završavaju hifz i najčešće se to tu i dešava i naši imami i tako dalje. Međutim, evo imamo i našeg hafiza Nijaza koji nije išao u medresu i koji ne radi u islamskoj zajednici, koji je ono što mi kažemo obični džematlija, ali je iz velike ljubavi prema Allahu dželešanu u knjizi uspio kompletan Kur'an naučiti na pamet, svaka čast. I to može biti primjer svima drugima i to može biti u jednu ruku i dokaz protiv nekih koji ne nauče ni 10 stranica Kur'ana, ni 20, ni 50, kako je on mogao? Ako je on mogao 600, svi se trebamo zapitati, pa mogu li ja 60, 50, 40 ili 100 ili 200 i tako dalje. Dakle, ovaj povod treba da bude za nas interesantan u tome smislu da svi još više prigrlimo Kur'an, da se svi više sa Kur'anom družimo, učimo, čitamo, živimo, pa da onda očekujemo da Allah dželešanuhu bolje i na ovom i na onom svijetu. Ja molim Allah dželešanuhu da tako zaista i bude. Amin. Prije nego što završim svoje obraćanje, hoću još jedan interesantan detalj da kažem iz povijesti hifsa u našoj Bosni i Hercegovini. Naime, oni koji čitaju o tome što je zabilježeno, mnoge stvari nisu zabilježene, ko kad naš narod i naši učeni ljudi nisu to puno bilježili, ali evo ono što je zabilježeno, zaintrigiralo me i moju pažnju to da nakon povlačenja Osmanlija 1878. godine, u narednih 100 godina, oko 10 hafiza je bilo koji su bili slijepi. Znači, uopće nisu vidjeli, a uspjeli su naučiti Kur'an na pamet i to se uglavnom za njih prenosi da su bili dobri hafizi, čvrsti hafizi i da su do kraja života dobro čuvali taj svoj hifz. Dakle, desetak njih je bilo potpuno slijepi, ali su iz velike ljubavi prema Kur'anu i Kerimu uspjeli ga savladati, naučiti i pamtiti ga cijelog svoga života. I to je dakle jako lijep primjer, poticajan primjer za nas kako treba da radimo. Evo na samom kraju ja čestitam ovim povodom, čestitam svima prisutnima, a naročito čestitam normalno našim novim hafizima, njihovim porodcama, roditeljima, njihovom muhafizu, čestitam Međusobne islamske zajednice Novi Travnik, čestitam Elči Ibrahim Pašinoj medresi. Direktor medrese je
poselanju, on je morao službeno otići na jedan put, tako da nije danas mogao biti tu, a inače je planirao. Čestitam našoj islamskoj zajednici i čestitam svim našim bošnjacima na ovom velikom dobitku i molim Allaha dželešanuhu da nam ovim povodom podari svaki hajr. Amin. As-salamu alaykum.
نقيد له شيطانا فهو له كريم وإنهم لا يسدون عن السبيل وهم يحسبون أنهم مهتدون صدق الله العظيم. Bratri i sestre, poštovani muftija, dragi hafizi, dragi imami, salamu alaikum. Imam izuzetnu čast da vam prenesem selame od Reci Ulemi, njegove iskrene čestitke hafizima i želju da ih Kur'an prati kroz život i čuva, da im bude najbolji drug. Meni je drago da mi je se pružila prilika ovoj moje mladosti da uručim diplome ovim hafizima, iako se prokaru družili. I drago mi je
da sam došao u lijepu džamiju prvi puta danas. Pa vam na početku iskreno čestitam za ovu Allahovu lijepu kuću. Čuvajte! Nemojte ostaviti prazno. Pazite na njezin hatar. Negdje u našim starim džamijama su bile levhe koje su glasile La salata li džaral mešid ila fil mešid. Za komšiju džamijskog nema namaza osim u džamiji. Pa pasite taj hadis, čuvajte ga za komšiju džamijskog. Lijepo je imat džamiju u svom košilku. Ona čuva od svih belaja, ali ima i svoju obavezu. Traži od nas da je posjećujemo i da kad čujemo ezan da se odazovemo. Ovo je zaista velik događaj za novi tramvaj. Da promoviše dva hafeza u novoj džamiji. To je velik događaj. Allah vas je počastio, neko je to zaslužio negdje, da li vaši roditelji, djedovi ili vi, Allah najbolje zna ko je to zaslužio, ali vas je počastio i nemojte to zaboraviti. Počastio vas je i sa džamijom, a evo i sa hafizima. A Kur'an, lijepo je muftija govorio, divno. Kur'an je svjetlo i u našim dušama i u našim kućama. Zato poslanik kaže, osvjetlite vaše kuće sa namazom i učenjem Kur'ana. Ne sa lustarima i svjetlom, nego namazom i učenjem Kur'ana. I kuća u kojoj se uči Kur'an, kaže poslanik, svijetli stanovnicima kosmosa, kao što nama zvijezde svijetli. Tamo gdje nema Kur'ana u kući, zapamte mrak, a u mraku se sva zla dešavaju. Vidjeli ste kad Alčak hoće da uđe, da se ukrade, prvo razbije svjetlo. Isključi ga da bi bio mrak, da bi mogao da uradi. I šeitan da bi odradio svoje u nama i oko nas i u našim kućama. Isključi svjetlo. A to znači ugasi i namaz i Kur'an. I onda on caruje. Zato kaže Allah Jelšanu Majd Kerim koji sam citirao. Onaj ko živi bez Kur'ana. Mi mu svežemo šejtana i on mu je najbolji drug. Pa se najbolji mu je drug šejtan. I on ga stalno odvraća od pravog puta. A on živi u ubjeđenju da je na istini, da je na pravom putu. Sve dok se ne vrati Allahu Dželešanu. Zato ne dajte šejtanom na taj način što ćete upali svjetlo Kur'ana i namaza u vašim kućama. I zato čestitam mufti još jednom na ovim lijepim savjetima. Držite se Kur'ana, braćo i sestre. Posebno u ovim teškim vremenima. Islamski svijet proživljava teške krize, zapamtite. Trebamo da se vrate Kur'anu. Ako se ne vrate Kur'anu, nema lijeka. Mufti je citirao za Kur'an da je on lijek našim dušama. Lijek za sve i za naše nevolje, za naše padove. I za naše ekonomske padove, opet je Kur'an lijek, njemu se treba vratiti. Još jednom, najiskrenije čestitke ovim hafizima i mu hafizu doktoru Fadilu,
Allah ga je počastio. Meni je drago, imam bar jedan harp kod njega, jer ja sam bio njegov muhafiz. A evo, on preko 30 hafiza je proizveo. To je velika stvar, braćo i sestre. Valja preko 30 ljudi proizvesti u hafiz. Allah ga časti. I to je porodica koja je sva hafiz. I on hafiz, i žena hafiz, i dvije kćeri hafiz, i sin hafiz. I to je zaista veličina jedna. Da ga Allah poživi, da mu da snage, da još koje hafiza na ovom području, na ovom stilku, u ovom vezirskom gradu, da i priušli. Hvala vama kad ste došli da podijelite radost svojim hafizima i pored čestitki njima, čestitam njihovim roditeljima, rodbini i prijateljima i čestitam novom travniku da su dobili hafiza. Molim im da prime ove diplome, pa evo, ovo će vam mlađeg dostatini pozdrav prvog komeregiša. Evo, primi diplomu, da Allah nagradi i da je sačuvaš. Ima još jedna diploma, to je fond Bošnjaci. To je fond koga je rahmetli Alija formirao. I taj fond svakog hafiza počasti sa jednom nagradom, pa vjerujem. Molimo i ovog mladića da dođe da primi diplomu, da je čuva, čestitam i tebi i medresi i profesorima i nastavi dalje riječ od nama. Evo i tebi. Allah.